Na 14. sajmu građevinarstva u Kragujevcu predstavlja se više od 20 izlagača. Posetioce očekuje velika ponuda građevinskog materijala i opreme za gradnju, mehanizacije, alata, kao i ponuda nekretnina. U stručnom delu manifestacije biće održan niz predavanja i prezentacija projekata. Ovde na sajmu se nalazi 20 izlagača, to su uglavnom građevinske kompanije koje proizvode i distribuiraju sve ono što je neophodno za građevinsku industriju. Ovaj događaj je veoma značajan za nas, s obzirom da je najveći događaj ove vrste Južnog Beograda i lokalna samouprava i Šumadija Sajenga organizuju upravo kako bi podstakli dalji razvoj građevinske industrije, koja zapravo jeste motor razvoja čitave zemlje i našeg grada, naravno. I možete vidjeti da se naš grad iz dana u dan menja svoje lice i mislim da na ovaj način najbolje doprinosimo tome. Poseban akcenat na sajmu stavljen je na energetsku efikasnost, promociju solarnih panela, termoizolacijanih ploča i drugih materijala. Novi trendovi u građevinarstvu, zelena gradnja, onda novi ekološki materijali, zelena ostrva, zeleni krovovi, zeleni fasade, sve su to načini koji će doprineti da se u gradovima snizi temperatura vazduha, ali istovremeno doprineti da zdravlje naših sugrađana bude bolje i uopšte kvalitetniji život građana u gradovima. Zato je logično da grad Kragujevac podržava ovaj sajam građevina. Kragujevčani očekuju pogodnosti i benefiti prilikom kupovine nekretnina. Sajam je otvorila direktorka stambeno-poslovnog kompleksa Tesla Palace Danijela Karić-Mileusnić, nakon čega je održana prezentacija projekta u Kragujevcu. Kažemo da je Tesla Palace kondominijum, to znači da obuhvata bukvalno sve na jednom mestu. Hteli smo da pružimo ljudima u ovom delu da vide šta je to nešto što je onako svetskog ranga, jer zaista imamo puno interesenata iz inostranstva, što nas jako rade, bukvalno ono iz Amerike, Kanade, iz Dubaja, iz Austrije, mislim cijela Evropa. Radno vreme sajma je od 10 do 18, a u subotu posljednjeg dana od 10 do 16 časova. Ulaz i parking za posetioce su besplatni.